Mnogi će danas kazati da je Petar II. Petrović Njegoš otac i inspirator genocida, fizičkog uništenja i duhovnog zatiranja Bošnjaka kao muslimana. Od prvog objavljivanja Gorskog vijenca u Beču početkom 1847. godine, taj je epsko-dramski spjev postao kultnom knjigom genocidnog progona Bošnjaka samo zato što su muslimani. U svom programu Garašanin narod Bosne naziva Bošnjacima, bez obzira na njihovu vjersku pripadnost. Za Bosnu je ovako karakterisao situaciju. U Bosni žive, i to je njegovo bilo, Bošnjaci istočnog vjerispovjedenja, Bošnjaci rimokatoličkog vjerispovjedenja i Bošnjaci muhamedanske vjere. Nikada Garašanin ne bi upotrijebio termin Bošnjaci, da je termin među pravoslavcima bio tada Srbi. Radi se o hiljadama ljudi koji su poklani na mostovima u Foči, Goraždu, Višegradu i tako dalje. Ja sam objavio spisak u porodicama koje su u Višegradu nestali, 250 porodica kojima nema ni trag. Evo, skoro svi drugi zločini imaju neku vrstu epiloga, pa makar nakon nekoliko desetina godina. Hadžet je priča za sebe i on će očito biti tek otvorena priča za Bošnjake. Izjava Karadžića: vi ćete odvesti muslimanski narod u propasti ako ne poslušate nas. Hitler kaže isto. Ako ne poštujete njemačke interese, vi ćete nestati. To isto. Čuje se i muzika, srpska muzika sa džamije u Velikom Zvorniku.